Ujedinjene nacije odlučile su privremeno evakuisati nekoliko stotina svojih ljudi iz Afganistana zbog pogoršane bezbjednosne situacije u toj zemlji. Kako je najavljeno, oko 600 vojnika će biti premješteno u bezbjednija područja. Protekle sedmice u jeku izborne krize u Afganistanu boravio je generalni sekretar Ujedinjenih nacija Ban Ki-moon, koji je uvjeravao predsjednika Karzaija i njegovog protivkandidata na izborima Abdullaha da će im Ujedinjene nacije pružiti punu podršku. Mi se ne povlačimo, mi se ne možemo povući. Ujedinjene nacije, međunarodna zajednica, nastavit će da rade. Danas je međutim stigla vijest da su Ujedinjene nacije odlučile privremeno evakuisati nekoliko stotina svojih ljudi iz Afganistana zbog pogoršane bezbjednosne situacije u toj zemlji, a nakon nedavnog talibanskog napada kada je poginulo 5 članova osoblja svjetske organizacije. Biće preseljenje unutar zemlje, ali iznad zemlje. Mi radimo sve što možemo kako bi umanjili posljedice na naš rad u ovom periodu. Mi ne govorimo o povlačenju i evakuaciji, mi govorimo o premještanju iz bezbjednosnih razloga. U zemlji će oko 600 od ukupno 1100 pripadnika Ujedinjenih naroda, koliko je trenutno u Afganistanu, biti premješteno u sigurnija područja ili privremeno povučeno iz te države. Prema ocjenama eksperata, ova odluka predstavlja će veliki udarac planovima predsjednika Sjedinjenih država Baracka Obame da formuliše odgovarajuću strategiju borbe protiv Talibana. Naime, Obama treba odlučiti o prijedlogu komandanta američkih snaga u Afganistanu, generala Stanleya McChrystala, koji traži desetine hiljada dodatnih vojnika u Afganistanu.